Danas je Vidovdan. Noć je Lazareva. Kako nam blagost, kako Evanđelje javlja današnji veliki, sveti i strašni praznik. Gle, ispred svih on nam šalje divnog svetitelja Božijeg, svetog cara Lazara. On na tanjiru nosi glavu svoju. Kuda, sveti kneže? U carstvo nebesko. Došao je dan kada nemanjička Srbija polaže svoj strašan ispit. Dan kada sveto Evanđelje Svetog Save otvara teške, strašne stranice svoje srpske golgote. Sveti knez opredelio se u ime celog naroda i sa celim narodom za carstvo nebesko, jer je zemaljsko carstvo za malena, za kratko vreme, a nebesko je do veka. Bože mili, hvala ti što usliši molbu materinu, te mi dade oči sokolove i krila labudova, te doleteh na Kosovo ravno i videh 9 Jugovića i 10. starog Bogdana. Mladost srpska po polju se rasula. Zemljica se krvlju napila. Laju lavi, pište sokolovi, njište dobri konji od žalosti. A ja jadna, šta ću kuću, šta ću? Stegla svoje materinsko srce, ko grumen zrebe sa sprovoda. Srce stiže, srce steže, obećanje veže. Nema nama časne muške ruke da bi nam čeljak izvodila. Nema nama časne muške ruke da bi nam snajke svetovala. Naša kuća s tebe nastoji. Moram svoje srce uspregnuti na ovom strašnom i mučnom mestu. Najteže je teret ovu vest strašnu u dvore doneti. Te ja idem tužno kod crnih gavran pognute glave u svoje dvore da svojim snahama tužnu vest kažem. Zevječas, kose raspletoše, belo lice na grdište. Svaka snaha me na sina seti. 9 snaha, 9 sinova, 9 udovica i 10 pusta ja. Al srce stišćem, ko gnezdo među lišćem, a iznad gnezda kukavica sinja. A ja da nemam suza za nijednog sina. Noćica crna, crna ko reka, a iz daleke
cvijeće, a ja sam ostala i bez suza, i bez reči. Jao, Gospode Bože. Ali čujem glas Bogdanov. Ćuti, ljubo, ćuti. Nemoj da lječiš, nemoj. Još su nam guluždravi sokolčići. A kada pretekoh i stigu do sljedećeg dana, 2 gavrana iđeše iza dvora i baciše u moje krilo ruku. Sve u meni kipi, okrećem ruku, a ne zna majka čija ova ruka može biti. A pitam Damjanovu ljubu, snaho draga, čija je ovo ruka? Ona ječi ni ona ne stiže do reči, pa skida burmu sa ruke iz krila moga i kaže: majko draga, ovo je ruka Damjanova. Sa ovom burmom na venčanju smo bila. O, teške majčine muke, kad ovako Damjane sine držim tvoje ruke, kad su mjesto žeženoga zlata bile meni oko vrata. O Damjane sine, sad držim Damjanovu ruku, zelenu, utrgnutu jabuku. Sa Kosovu se on sa njome rasta. A nekaj rasla u srcu mom. Damjanovu ruku, zelenu ustrgnutu jabuku, a on se na Kosovu sa njome rasta, a u mome kriolcu i rasta. To je glavna livnica Svete Srbije. Svetosavska Nemanjićka livnica, sveta škola. A Sveta Srbija Nemanjićka šta daje i šta još hoće?
svetu porodicu. Bez svete porodice nema napretka ni u jednoj zemlji. A Sveti Sava je to hteo. Sveti car Lazar je to hteo. Evanđelje Svetog Save to hoće da osveti porodicu, da odnos u porodici, da između roditelja i dece svih u kući bude sveti odnos. Da služe jedan drugom kao sveta braća, svete sestre. Da služe Gospodu Hristu, služeći jedan drugom. Da sve izbija u slavu Božju. Eto, to je sveta porodica. Kad sve biva u slavu Božju. Kad se umire i živi i radi radi Hristove pravde, radi Hristove istine, ljubavi, kad se živi Hristovom verom i kad se u porodici služi Gospodu. Jer služeći Gospodu mi u stvari služimo sebi. Služimo svoje večnosti, služimo svom carstvu nebeskom, jer služimo spasenju svoje duše. A spasenja nigde mimo Gospoda Hrista, nigde mimo njegove svete crkve. A sveta Srbija, Srbija svetosavska, nemanjička, kaže sveto sudstvo, sud da bude svetinja gde će savest božanska da rešava stvari, gde će pravda Božija da bude svetla i trajna. To hoće sveta Srbija. Pa onda zemljoradnja. Šta je to? To je sveti posao. To hoće Sveti Sava, to hoće sveta Srbija, da se zemlja odrađuje u slavu Božiju, a na korist nama, jer znamo da je sva zemlja imovina Božja data nama. Sveta zemljoradnja, eto ona izgrađuje svetu Srbiju. Pa sveto stočarstvo, sveto pčelarstvo, svaki zanat, sve to sveti zanat u svetoj Srbiji. Sveto zanatstvo. To je zanatstvo koje služi nama, služeći Bogu. Zanatstvo koje se vrši u slavu Božju na spasenje naših duša i na održavanje našeg tela. Ali sve u slavu Božju. To hoće sveta Srbija, to hoće sveta nemanjička Srbija i to kosovska Srbija svetoga kneza. To nebeska Srbija. Jedna je to Srbija.
Počela je od Svetoga Save i njegovog svetog oca, pa eto, kroz sve vekove do današnjega dana, sve što je sveto pripada toj svetoj Srbiji, svetoj nemanjičkoj Srbiji, zemaljskoj i nebeskoj. A mi, današnji Srbi, šta bi od te svete Srbije? Počeli smo da je sahranjujemo, počeli smo da je umrtvujemo sa svih strana, jer goneći Gospoda Hrista i svoje duše, mi gonimo nju, svetu Srbiju. Gonimo istinitog Boga, njegovu pravdu iz našeg života, odričući se Gospoda Hrista, kao što mnogi Srbi danas to čine. Šta je to? Oni se trude da ubiju svetu Srbiju. Bože mili, uzmi ove moje suze teške. Ne mogu ja više. Pođi, majka, tebi, Bože, teške. Stiskam ruke, stiskam srce s obema rukama. Živa sam, kako da živa nisam. Učini mi se, snaga moja, da iznad Kosova neki crni, tamni, zlosutni oblak kovitla, kao da su se sve kiše ovog sveta sjatile nad Kosovom poljom, ali kada priđoh, razaznah, vide da to nije crni oblak, nego jato crnije gavranova zlosutnih kovitlaju na srpskoj mladosti. Gledaju, privukla ih je strašna mladost srpska. Mrtva tišina. Mrtva tišina i miris junačke krvi udaraju u srce jače od groma. More pokošenih srpskih junaka. Isprepletana tela, saplje, koplja, krv natopljen pod zemljom, a konji lutaju po polu i traže svoje gospodare, dozivaju, pitaju se zašto im je sedlo prazno, nište, zapomažu. Poneki leži kod svog gospodara, pokušava da ga puti, ali ne može. Ne može i na svoje noge. Pogledajte jednu seju. Devojka, Kosovka devojka, ide kod svakog na samrti, okreće ga, obrće ga. Ona ga pričešćuje, nosi hleb i vino. A oni idu sa ovoga sveta na drugi. To ona jadna traži ono kome se obećala. O, nesrećenice nas dve puste, što smo nesrećne na ovom pustom i tužnom mestu. A iz grudi mi se otrov uzda. O, Vojine, o, Miljko, o, Marko, o, Ljubodraže, o, Radmilo, o, Boško, o, Veseline, o, Stojane, o, Damjane, oči majkine. Šta će mi sutrašnji dan kad vas ne mogu da vidim? Šta ću u sunce da gledam kad vas nema? Ovo cveće što raste po Kosovu, kako će to cveće da nikne, kako će da miriše, ko će da ga bere, kako će da se zove, kada niče iz zemlje natopljena krvlju. Ali ja valjam još, sinovi dragi, vašim goluždravim sokolčićima.
da im kažem kako su im očevi i junaci bili, da vidim da li će stasati do vaše sebe, da im sve pričam i govorim. Ja valjam, deco moja, valjam da gledam deci u oči, dece moje. Ćuti, muči stara, muči. Tvoje suze niko, sem njega jedinoga Gospoda, ne sme da vidi. Samo Bog može da vidi tvoje suze. Samo Bog jedini, jer sa njegovom dozvolom sve na ovom svetu se dešava. Tužno Kosovo, tužno Kosovo, strašan ti je Vidovdanak. Tužno Kosovo, strašan ti je Vidovdanak.
Gledajte, oni ubijaju sebe. Svetu Srbiju ne mogu ubiti. Ne mogu ubiti besmrtnike Hristove. Oni ne mogu ubiti svetog kneza Lazara, svetog Savu, svetog Simeona, Mirotočivog i bezbroj srpskih svetitelja i bezbroj viteza i junaka što ginuše za krst časni i slobodu zlatnu kroz vekove i vekove. Ne mogu oni pogubiti duše 700.000 Srba što položiše duše svoje, živote svoje, pobijeni za veru pravoslavnu u ondašnjoj Hrvatskoj državi. To je večna sveta Srbija. Sveta Srbija koju niko usmrtiti ne može, niti joj može naškoditi, jer je sva Hristova. A vaskrslog Gospoda Hrista ko će pogubiti? Ko ubiti? A pravi Srbin uvek stoji uz spasitelja svoga Gospoda Hrista, uvek stoji u svetoj Srbiji, brani njenu pravdu, živi tom pravdom, brani njenu istinu, živi tom istinom. Hristom